U današnjem video radu analiziram novu pojavu na bojištu koja je nazvana carski roštilj tenkovi ili tenkovi kornjače. Naime, ruska specijalna vojna operacija ponovo je jasno pokazala da je vojni sukob najjači pokretač razvoja naoružanja i vojne opreme, kao i strategije i taktike njihove upotrebe. Ona rešenja koja bi trebalo da dominiraju na bojištu često se pokazuju neefikasnim, dok ono što se uopšte nije smatralo efikasnim sredstvom oružane borbe odjednom počinje da pokazuje najveću efikasnost. Mišljenja o improvizovanom tehničkom rešenju u zaštiti tenkova car Mangalu su podeljena, jer neki vojni stručnjaci veruju da je car roštilj skoro novi Wunderwaffe, dok drugi veruju da je to samo neophodna mera, posledica specifične upotrebe zastarelog tenka T-72 ili varijanti tenkova T-80. Suština je negdje na sredini, ali pitanje nije pre svega o zaštiti tenkova nazvanoj car Mangal, već o tome koliko brzo se može prilagođavati uslovima na bojištu 21. veka koji se brzo menjaju. Kako ističu stručnjaci na koje se poziva portal Business Insider, tenkovi kornjače ili car Mangali sve češće se pojavljaju na frontu sa ruske strane i igraju važnu ulogu kako kad je u pitanju pratnja vojne tehnike, tako i u borbi protiv dronova. Ruski tenkovi kornjače na kojima je postavljena metalna kupola, koja gotovo u potpunosti onemogućava pristup vozilu, postali su još jedna uspješna inovacija ruske vojske i sve češće se pojavljuju na liniji fronta. Portal Business Insider ističe da, iako ovakva vozila izgledaju divlje i glupo, njihovu efikasnost su već procenili ukrajinski vojnici, jer ovakav improvizovani oklop gotovo ne ostavlja šansu dronovima da ih uništi. Takođe, ovakav tank je efikasno zaštićen protiv dejstva artiljerije i protiv tenkovskih raketa. Business Insider piše da su snimci ovih tenkova počeli da se šire društvenim mrežama početkom aprila. Aktivno su ih objavljivali, uključujući i ruski ratni reporteri, koji su tank nazvali car Mangal, a Mangalom se u vojsci nazivaju mrežaste metalne rešetke koje se stavljaju na oklopna vozila kao zaštita od dronova. Stari naučni saradnik Instituta za spoljno-političke istraživanja Rob Lee je u razgovoru sa novinarima Business Insidera istakao da je jedan od prvih tenkova kornjača bio primećen u oblasti Krasnogorovke, a o aktivnim borbama u tom regionu je ranije saopštavalo Ministarstvo odbrane Rusije. Prema njegovim rečima, tank je verovatno sposoban da izdrži napade kasetnom municijom i može da se koristi i za deminiranje. Forbes piše da su ukrajinski operateri dronova bili zapanjeni kada su se prvi put na frontu sreli sa tenkovima kornjačama. Ovaj magazin naziva upotrebu takvih tenkova od strane ruske vojske trendom, uz napomenu da ih sistemi za elektronsko ratovanje koji su instalirani čine efikasnijim. Ukrajinski vojnici sa kojima je razgovarao Forbes ocenili su da je ovakve tenkove moguće uništiti dronovima samo ako budu nesposobljeni, na primjer dejstvom protitenkovske mine. Vojni stručnjak Matthew Mosh uporedio ulogu inovativnih tenkova sa ulogom probijača teškog inženjerskog vozila, opremljenog posebnim priključkom koji sprovodi druga oklopna vozila preko minskih polja. On ističe da će protivnik pre svega težiti da uništi vodeće vozilo, tako da mu debeli oklop ide u prilog. Bolje imati moćnu zaštitu za tenkove koja omogućava samo ograničene uglove pokretanja cevi i kupole nego je uopšte ne imati. Čak i ako borbeno oklopno vozilo uopšte nema top, onda sposobnost rotacije osoblja, transporta municije i evakuacije ranjenika može biti ključ opstanka jurišnih jedinica na prvoj liniji fronta. Ako top tenka ima ograničeno polje dejstva, onda će njegovo vidno polje biti isto tako ograničeno, pa u takvoj situaciji treba dati prednost jurišnim avionima i naoruženim bespilotnim letelicama. Zbog očiglednih ograničenja kod tenkova zaštićenih car Mangalom, moguće su rešenja poput postavljanja 6 komercijalnih videokamera na car Mangal radi dobijanja svesnosti o okruženju tenka u 360 stepeni, jer u slučaju pogotka neće sve biti uništene odjednom, pa će vozač i komandir tenka i dalje imati uvid u okruženje tenka.
Treba napomenuti da tenkovi opremljeni ovom zaštitom posjeduju i elektronske sisteme za borbu protiv dronova, koja za sada takođe efikasno deluje protiv ovih pretnji iz vazduha. Možda je car roštilj greška u evoluciji oklopnih vozila, slučajna mutacija kao posledica kvara određenog tenka, ali ova greška može se pokazati kao najjednostavnije i najefikasnije rešenje koje će obezbediti ofanzivni prodor oružanih snaga Ruske federacije i spasiti živote vojnika. Moguće je da će se kasnije pojaviti mnogo efikasnija i manje neobična rešenja, ali trenutno je upotreba zaštite borbeno-oklopnih vozila tipa Car Mangal potpuno opravdana. Ako bi se ideja o radikalnom povećanju zaštite oklopnih vozila od FPV dronova Car roštilj realizovala u fabričkom okruženju, onda bi bilo znatno manje pritužbi na takav dizajn, a efikasnost bi bila veća nego kod konstrukcija proizvedenih u zanatskim uslovima na terenu. Sve u svemu očigledno da je ovaj tip zaštite tenkova koji liče na tenkove iz Prvog svetskog rata daje rezultate bez obzira koliko on izgledao bizarno na bojnom polju, jer nužda zakon menja, a to je zaštita vojnika i tehnike na bojnom polju koje je zasićeno svim vrstama pretnji po njih i iz vazduha i sa zemlje.